Košarkaši Crvene zvezde će nakon velike pobjede u Monaku gostovati Virtusu u Bolonji u 24. kolu EVROLIGE. Zvezda ima veliku šansu da dođe do treće uzastopne pobjede, pošto su u prethodna dva kola na gostovanjima savladali Olimpiju u Milanu i Monako u Kneževini. EVROLIGA je odredila sudije za taj duel i glavni arbitar na meču biće dobro poznati Turčin Emin Mogulkoč, a pomagaće mu Alberto Buena iz Španije i Maksim Buber iz Francuske. Što se tiče crno-belih, oni su prekinuli niz od 7 uzastopnih poraza i kao gost savladali Minhenski Bayern, a naredni protivnik im je Hapoel Tel Aviv. Zbog zauzetosti Beogradske arene, crno-beli će meč sa Hapoelom igrati u Minhenu, staroj Bayernovoj hali Audi domu. Tamo će im pravdu deliti poznati španski sudija Carlos Peruga, a uz njega će biti Rain Perandi iz Estonije i Kristaps Konstantinovs iz Letonije.